شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، دراغا موي بوشتوانا دراتشو بچراس uz Allahovu tebareke ve teala pomoć, govorimo o svojstvu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koje se naziva el-mahabbe, ljubav. Allah tebareke ve teala je onaj koji voli i on je pun ljubavi. I o tome nam, braćo, svjedoči jako puno kuranskih ajeta i hadisa poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Zato je vjerovanje Islama i vjerovanje ehli sunneta da Allah tebareke ve ta'ala posjeduje svojstvo ljubavi i da je on onaj koji voli, ne ulazeći u kakvoću i suštinu toga svojstva. Allah subhanahu wa ta'ala voli onako kako njemu uzvišenom i savršenom dolikuje. Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimahullah u ovoj svojoj knjizi, dakle u Vasitijskoj akidi, spomenuo je, braćo, 8 kuranskih ajeta koji govore ili spominju ovo svojstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a to je al-mahabbe, odnosno ljubav. Prvi ajet kaže uzvišeni Allah jalla wa ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. I činite dobro, Allah voli dobročinitelje. Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu naređuje ljudima, odnosno vjernicima, da čine dobro, takozvani ihsan, dobročinstvo. Dobročinstvo se dijeli, braćo, u dvije vrste. Prva vrsta jeste dobročinstvo prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kakvo je to dobročinstvo? To je ono dobročinstvo koje je definisao poslanik alejhi salatu vesselam kada je upitan od strane meleka Džibrila u poznatom hadisu mel ihsan, šta je to ihsan, šta je to dobročinstvo. Pa je Resul sallallahu alaihi ve sellem odgovorio: "En ta'bud Allah ka innaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Kaže da robuješ Allahu, da mu činiš ibadet kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe sigurno vidi. I ovo je dobročinstvo prema kome? Prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala.
I druga vrsta dobročinstva jeste dobročinstvo prema ljudima. Prema ljudima. Kažu, šta je dobročinstvo prema ljudima? Kaže, dobročinstvo prema ljudima jeste da im činiš dobro. Sustegneš se od zla. I da među njima budeš vedrog i nasmijanog lica. Neko će možda kazati, insan, makoliko bio dobar, vjernik i musliman, nekada je tužan, a nekada i srdit. Pa ga ljudi takvog vide. Međutim, ovo su stanja koja nisu, odnosno stanja koja imaju uzrok i koja nisu stalna stanja vjernika. Pravo vjerničko stanje ili normalno stanje jeste da se pojavljuje među ljudima nasmijanog i vedrog lica. I zato vi vidite, subhanallah, pojedine osobe, drago vam je da ste u njihovom društvu. Zbog vedrine i ljepote njegovog osmijeha i lica. I nura i svjetlosti koja iz njega zrači. S druge strane, imate ljude, iako su dobri muslimani, s kojima možda ne želite ni kahvu popiti. Zato što ne zrače nurom, svjetlošću, niti su vedrog i nasmijanog lica. I to se da primijetiti. Zato Allah naređuje vjernicima, kaže wa ahsinu i činite dobro. Budite dobročinitelji. Prvo prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a zatim i prema ljudima. A ako to budete radili, subhanallah, inna Allaha yuhibbu al-muhsinin. Allah zaista voli dobročinitelje. Allah zaista voli dobročinitelje i u ovome je potvrda svojstva uzvišenog Allaha jalla wa ala al-mahabba, ljubav. Odnosno da Allah jalla wa ala voli. Drugi ajet. Kaže uzvišeni wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Budite pravedni. Allah voli pravedni. Budite pravedni, Allah jalla wa ala voli pravedni. Pravednost, braćo, u šerijetu se dijeli u tri vrste. Prvo, pravednost prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Prema uzvišenom stvoritelju. Šta znači biti pravedan prema Allahu? Pravednost prema Allahu jednako je zahvalnost. Na blagodatima koje ti je Allah dželle ve ala podario. Jer onaj koji nije zahvalan na blagodatima koje mu je Allah dželle ve ala dao, svejedno da li se radi o zahvalnošću srca ili zahvalnošću jezika ili zahvalnošću ruku i nogu, onaj ko nije zahvalan, on je nepravedan. On je nepravedan. Zato je, braćo, širk najveća nepravda. Zato je širk šta? Najveća nepravda. En teđa'ale lillahi nidden wa huwa khalaqak. Da Allahu pripišeš druga, a on te stvorio. I zato je teuhid najveća pravda. Da robuješ i da budeš zahvalan samo onome koji te je stvorio i koji ti je dao blagodat. Druga vrsta jeste pravednost prema ljudima. Pravednost prema ljudima. Kažu, šta je pravednost prema ljudima? Kaže, pravednost prema ljudima jeste da se prema njima obhodiš onako kako bi volio da se oni obhode prema tebi. I zato neka ovo bude pravilo, životno pravilo svakog muslimana od nas. U obhođenju i pravednosti prema ostalim ljudima, mako oni bili, da se prema njima odnosimo onako kako bi željeli da se oni odnose prema nama. Jer čovjek kad je on u pitanju, želi da se zadovolji pravda 100%. Međutim, kada su drugi ljudi u pitanju, da li mu je takva želja i da li mu je takva težnja? Pogotovo ako je on taj koji treba da presudi. Zato budi pravedan prema svojim roditeljima, budi pravedan prema svojoj djeci,
Budi pravedan prema svojoj ženi ili ženama, onaj koji ih ima više. Budi pravedan prema komšijama. Budi pravedan prema braći. Budi pravedan prema svima onima koji su u tvojom okruženju. Budi pravedan prema nevjerniku. Jer Allah dželle ve ala naređuje šta? Naređuje pravdu. I treća vrsta pravednosti jeste pravednost čovjeka prema samome sebi. Budi pravedan prema sebi. A šta znači da budeš pravedan prema sebi? Znači da ostaviš grijeh. Jer svaki grijeh koji učiniš, to je nasilje i nepravda koju si počinio kome? Samome sebi. I zato budi pravedan prema sebi. I prema svome nefsu, i prema svoje duši, i prema svome srcu. A ako to budeš činio, inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah zaista voli koga? Voli pravedan. I ovo mi je potvrda svojstva uzvišenog Allaha jalla wa ala, koja se zove al-mahabba, ljubav, odnosno da je Allah onaj koji voli. Treći ajet. Kaže uzvišeni, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah uistinu voli muttakije. Ko su muttakije? To su bogobojazni ljudi. Koji se Allaha jalla wa ala boje. Et taqwa, bogobojaznost, dolazi od arapske riječi al-wiqaya, što znači zaštita. I zato vjernik, bogobojazan, je uzeo sebi zaštitu. Od čega? Od Allahove kazne. Čime je uzeo zaštitu? Uzeo je zaštitu od Allahove dželle ve ala kazne, čineći ono što mu je Allah naredio i kloneći se onoga što je uzvišeni Allah dželle ve ala zabranio. I onaj ko tako radi, neka zna da ga Allah voli. Neka zna da ga Allah dželle ve ala voli. Četvrti ajet. Kaže uzvišeni, inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Uistinu Allah voli one koji se mnogo kaju i voli one koji se mnogo čiste. Allah voli one koji se mnogo kaju. Draga moja braćo, nema čovjeka ma koliku deređu i stepen u islamu postigao da ne pogriješi. A najbolji od sinova Ademovi jesu oni koji se nakon svoje greške pokaju Allahu dželle ve ala. I Allah voli takve. I Allah voli one koji se često kaju i koji često istighfar izgovaraju. Inna Allaha yuhibbu at-tawabin. Allah zaista voli one koji se često kaju. Međutim, da bi teuba, odnosno pokajanje ili kajanje za grijehe, kod uzvišenog Allaha dželle ve ala bilo ispravno i primljeno, mora se ispuniti pet uvjeta ili pet šartova. Koji su to uvjeti? Prvi uvjet jeste iskrenost. Kao i u svim drugim dijelima. Da čovjek ima iskrenu namjeru pokajanja za grijehe koje radi. Drugo, osjećaj tuge i žalosti zbog počinjenog grijeha. Jer ima ljudi koji izgovaraju istighfar i kaju se Allahu, ali duboko u sebi ne osjećaju da ih išta peče i boli zbog onoga što su uradili. I svejedno im. Zato vjernik kada učini grijeh, šta je grijeh? Kaže, grijeh je ono što tišti i peče tvoju dušu. I zašto se bojiš da ljudi ne saznaju? Pa da te zbog toga kore. Zato vjernik, braćo, kad učini grijeh, osjeća tugu i pusti suzu. Treći uvjet, da ostavi grijeh, odnosno napuštanje grijeha. Onaj koji kaže, ja se kajem Allahu, a ustraju u grijehu, zaista nije u svojoj namjeri iskren. Dakle, napustit će čovjek grijeh ako želi da se pokaja Allahu. Četvrto, odlučnost da se ne vrati grijehu. Dakle, odluči da se ne vrati grijehu. Dobro, šta ako se vrati? Dakle, čvrsto je odlučio da se ne vrati grijehu, a zatim mu priđe šeitan i opet počini grijeh. Šta je s takvim čovjekom? Morat će da uči novu teubu. Iako mu je prva ispravna. Jer nije uvjet da se ne vrati grijehu. Jel' tako? Već je odlučnost da se ne vrati grijehu. Da čovjek odluči da se ne vrati grijehu. I da bude čvrst u tome. Normalno desi se vjerniku da opet upade u taj grijeh. U stanju slabosti imana, slabosti ibadeta itd. I peti uvjet,
jeste da pokajanje bude prije zatvaranja vrata teube. Kad se zatvaraju vrata teube? Dva su vremena kad se zatvaraju vrata teube i nema pokajanja. Prvo je, braćo, kad? Kada dođe duša do grkja. Kaže poslanik sa selem, kaže inna Allaha yaqbalu taubata abdi ma lam yughargh. Kaže, uistinu Allah prima pokajanje svog roba. Pogledajte koliko Allah ima strpljenja za svojim robovima. Pusti ga da čitav život čini grijehi, da bude nepokoran i da mu mogućnost do posljednjeg vakta i momenta se pokaje. Subhanallah. Zamislite veličinu njegove milosti. Zamislite da vama čini neku nepravdu. Da vam čini neku nepravdu. Čitav život. A zatim dođe u zadnjem momentu kad već želi da presti, traži od tebe halala. Da li bi mu halalio? Poteško. Allah dželle ve ala ostavlja svoga roba do zadnjeg momenta da se pokaje. Kaže, uistinu Allah prima pokajanje svoga roba malem jugargir. Pogledajte ovaj glagol jugargir. Sve dok ne počine šta da? Da grklja. Dok duša ne dođe do grklja. I to je prvo vrijeme, zatvaranje vrata teube. I drugo vrijeme je kada sunce izađe sa zapad. Dakle, kada nastupi sudnji dan i kada dokazi postanu očigledniji i jasni. Šta je teuba? Teuba je, braćo, sinonim za čistoću čovjekove duše. I ovo je unutarnja čistoća. U istom ajetu Allah kaže i Allah voli one koji se mnogo čiste. Ovdje se misli na šta? Na spoljašnju čistoću. Dakle, u ovom ajetu Allah dželle ve ala je spojio između unutarnje čistoće insana i spoljašnje čistoće. وَيُحِبُّ الْمُتَطَحِرِينَ i voli one koji se mnogo čiste. Čiste svoje tijelo, čiste svoje odijelo. Od vidljive i nevidljive nečistoće. Ljudi se vraćaju po pitanju čistoće dijele u nekoliko kategorija. Prva vrsta ljudi jesu oni koji su prljavi unutra i spolja. Allah danas od njih sačuva. Druga vrsta ljudi su oni koji su prljavi unutra, ali su čisti spolja. A malo ih je. Malo ih je, jel da? Nema, dosta ih je. Koji su spolja, kad ga pogledaš, maša Allah, sija od čistoće, međutim duša mu je nečista. U njoj ima širka, u njoj ima haseda, zavisti, ljubomore, u njoj ima mržnje i tako dalje. Treća kategorija su oni koji su unutra čisti, ali su spolja prljavi. Ima takvih vjernika koji su dobri vjernici. U svojoj duši, duša im je čista od primjesa širka i ostalih grijeha, ali spolja nisu baš uredni i čisti. I ne vode računa o tom. I četvrta kategorija su oni koji su kompletni. A to su oni koji su unutra čisti i koji su spolja čisti. To su oni koji se mnogo čiste. Zato uzvišeni kaže, Allah uistinu voli one koji se mnogo kaju, pa se iznutra čiste, i one koji se mnogo čiste, dakle, svoju spoljašnjost. Peti ajet. Kaže uzvišeni Allah dželle ve ala: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Kaže, reci, ako Allaha volite, mene slijedite, pa će vas Allah voliti. Ovaj ajet se naziva ajetul mihne. Ajet ispita. Zašto ispita? Neki ljudi su jamčili i tvrdili za sebe da vole Allaha. Pa ih je Allah iskušao i rekao im, reci, o Muhammede, njima, ako Allaha volite i to tvrdite i zato jamčite, onda mene slijedite, pa će Allah vas voljeti. Zato je u slijedjenju
prakse i puta poslanika alejhi salatu vesselam, ljubav uzvišenog Allaha dželle ve ala. Ima ljudi koji kažu volimo Allaha, ali nemaju namaza, nemaju zekata, nemaju posta, nemaju hađa, nemaju dobročinstva, nema šta nemaju. Jel' tako? A kaže voli Allaha. Allahov robe, ako Allaha voliš, slijedi poslanika alejhi salatu vesselam. Zar ovi ibadeti koje smo nabrali nisu temelj njegove prakse i njegovog sunneta? I ne samo to, imate braćo ljudi, i ovo je jako bitno, koji kažu volimo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i kada se on spomene, suzu puste. A kad pogledaš u njegova djela su udaljene od njegove prakse. I on se guši u novotarija. I kada mu kažeš, praksa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, se sukobljava sa praksom ljudi, on kaže, tradicija, običaj. Jel' tako? Kad mu kažeš, praksa poslanika, alejhi salatu vesselam, se sukobljava sa mišljenjem ljudi, on kaže, šta će reći ljudi? I zato najveći problem nas imama i oni koji predvode ljude u vjeri, ili to žele da budu, najveći problem jeste u tome što su postali oni sljedbenici ljudi umjesto da budu oni koje treba slijediti. Dakle, imami su postali šta? Sljedbenici ljudi. Umjesto da ljudi postanu šta? Njihovi sljedbenici. Kad kažeš propis iz Kur'ana i sunneta, kažeš šta će reći ljudi? Kako će se ponašati ljudi? Allahov robe, zamisli da je u dunjaluku tako. Zamislite doktora u bolnici. Zamislite doktora koji ne postupa po propisima i pravilima koje nalaže ta institucija. Ili ne liječi insana na način kako to nalažu propisi. Jer kaže, a šta će reći ljudi? Nekada je doktor, jel, prinuđen da osjeća insanu jedan dio njegovog tijela da bi ga ostavio u životu. Jer je takav propis. Ako bude rekao šta će reći ljudi, bit će hrom. Šta će biti s takvim insanom? Umrijeće. Zamislite čovjeka koji, recimo u saobraćaju, gdje postoje saobraćajni znaci i gdje postoje propisi. Međutim, šta će reći ljudi? Ili ti propisi nisu bitni. Ja prolazim kroz crveno, gdje je 60 ograničenje, vozim 120 i tako dalje. Ubićeš nekog. Dobro, šta je sa vjerom? Šta će reći ljudi? Ljudi su tu da slušaju one koji im vjeru trebaju prezentirati i koji im vjeru trebaju objasniti. Zato, braćo, najveći problem po meni danas imama kod nas, a i šire u svijetu, jeste to što su oni postali, odnosno mi, postali sljedbenici ljudi, umjesto da bude šta? Obrnuto. Slijedi propis. Allah dželle ve ala ti kaže, reci, ako Allaha volite, mene slijedite. Ova vjera ima svoje propis, ima svoje šta? Granice. Onaj ko prelazi te granice, on krši propise. Ako tako budete raditi, Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam budete slijedili, yuhibbukum Allah. Allah će vas voljeti. I nemojte se za ljude sekirati. Wallahi, onaj ko bude tražio zadovoljstvo Allaha u srdžbi ljudi, Allah će biti sa njim zadovoljan. I učinit će da ljudi sa njim budu zadovoljni. Ali je zato potrebno vrijeme. Zato je potrebno vrijeme. Onaj ko traži i želi da svi ljudi budu sa njim zadovoljni, neka zna da taj ulazi u sferu nemoguće misije. Nemoguće je, braćo, da svi ljudi od tebi pričaju pohvalu. To je nemoguće. Ma koliko ti bio dobar, ma koliko ti bio divan, nemoguće je. Traženje zadovoljstva svih ljudi je nemoguća misija. Ali je zato moguća misija.
traženje zadovoljstva uzvišenog Allaha dželle ve ala i njegove ljubavi, ako to budeš radio, budi siguran da će Allah te bareke ve taala ljubav ljudi usmjeriti prema tebi. Ako ne, za vrijeme tvoga života znaj da će te ljudi samo po dobru spominjati nakon tvoje smrti. I ovo je historija dokazana. Šesti ajet. Kaže Allah dželle ve ala: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبون. Kaže Allah će dovesti narod kojeg će voljeti i oni će njega voljeti. Naime, ovo je dio ajeta. Ovo je dio ajeta iz sura Al-Ma'ide. U kojem uzvišeni Allah dželle ve ala kaže: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه. Kaže o vjernici, i obraća se Allah vjernicima. Ako neko od vas odustane od vjere, dakle postane murted, kaže pa Allah će dovesti narod kojeg će on voljeti. I ovdje je potvrda ovog svojstva o kojem govori. I koji će njega voljeti? Kao da Allah dželle ve ala vjernicima šalje poruku. Nemojte se zanositi da uspjeh Islama i ove vjere i ovog dina i ovog šerijata zavisi od mene ili od tebe. Da li si ti tu ili nisi? Pobjeda Islama je zagarantovana. I uspjeh Islama je zagarantovan. Jer je Allah dželle ve ala to rekao u Kur'anu: "Wa kana haqqan alejna nasrul mu'minin." A naša je obaveza da pomognemo vjernike. Da li si ti u tome ili nisi? To zavisi do tebe. I zato nemoj da se neko zanosi da uspjeh ove vjere i uspjeh ovog dina zavisi od njega i od neke skupine i od nekog naroda i tako dalje. Ne zavisi. Ako ti nećeš pomoći ili ako ja neću pomoći, fesaufa yati Allahu biqaumin. Allah će dovesti narod. Dovest će Allah dželle ve ala. Kako? Smjenom generacije. Generacije možda prije nas o Allahu ništa nisu znale, pa je Allah doveo generaciju koja priča o Allahu i priča o tauhidu i upozorava na širke. Alhamdulillah na tome. I svaki dan su mesdžidi i džamije punije i punije omladine. Nekada to nisi mogao vidjeti. Feseufa yati Allahu biqaumin. Allah će dovesti narod. I mi ako ne budemo htjeli, Allah će dovesti narod. Koji narod koji on bude htio? Koji će njega voljeti i on će njih voljeti. Subhanallah. Nije, braćo, poenta u tome da voliš Allaha. Ima li neko da ne voli Allaha? Svi volimo Allaha. Jel' tako? Poenta je u tome da te Allah voli. Da te Allah voli. U bitci na Hajber, kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, najveće, postrojio ashaabe, i kaže, la utijenna rajete gaden rađulan juhibbuhu Allahu wa Rasulu. Juhibbu Allaha wa Rasule, wa juhibbuhu Allahu wa Rasulu. Kaže, sutra ću dati ovaj bajrak čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika i kojeg voli Allah i njegov poslanik. Subhanallah. Kaže, pa su ashabi tu noć, pazite, pred bitku, proveli u čemu? U čemu? U razmišljanju. Ko je taj kome će Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dati vajet? Ejuhum jutaha. Zašto, braćo? Svi vole Allaha. Ima li iko od ashaba da ne voli Allaha? Svi vole Allaha, subhanahu wa ta'ala. Ali poenta je u riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem: وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. Allah ga voli i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada su osvanuli, došli su kod poslanika alejhi ve sellem. Pa reče Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ejna Ali ibn Abi Talib." Kaže: "Gdje je Ali ibn Abi Talib?" Kaže: "Huwa yashtaki aynayhi." Kaže: "Žali se na svoje oči, dakle nije tu." Polega oči, oslijepio je. Kaže: "Fabasaqa fi aynayhi." Kaže: "Pa je poslanik alejhi ve sellem pljusnuo u njegove oči ili potrao njegove oči svojom mubarek pljuvačkom." Kaže: "Pa je bolest nestala kao da nije ni bila." Kaže: "Fa'atahu ar-raya." Pa mu je dao bajrak. To je taj čovjek kojeg voli Allah i voli ga njegov poslanik. Sallallahu alaihi wa sallam.
Koje su osobine ovih ljudi? Allah dželle ve ala kaže: "Ezilletin alel mu'minin, izzetin alel kafirin, yucahiduna fi sabilillahi ve la yahafuna lawmata lahi." Četiri su osobine ovih ljudi koje Allah voli i koji vole Allaha. Milostivi su prema vjernicima, ponosni pred nevjernicima, bore se na Allahovom putu i na tom putu se ne boje ama baš ničijeg prekora. Kaže uzvišeni zalike fadlullahi utihi me ježa. To je Allahova blagodat koju on daje kome on hoće. Dakle, Allah odabira ljude za ovu svrhu i za ovu funkciju. Wallahu wasi'un alim. Allah doista je mnogo dobar i sve zna. Sedmi ajet kaže uzvišeni: "Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Uistinu Allah voli one koji se na njegovom putu bore u safovima poredani kao da su bedem čvrsti. Kao da su bedem čvrsti. Allah dželle ve ala voli borce na njegovom putu. Uistinu. Koji su poredani u safovima. Kao da su bedem čvrsti. Tako ih je Allah dželle ve ala opisao. Kažu braću islamski učenjaci, kažu namaz je mali džihad. Zašto? Kaže zato što su vjernici povezani i poredani u safove. I što ispred njih stoji čovjek koji se zove imam ili vođa kojeg moraju slijediti. I zato onaj koji u namazu ne slijedi imama, je li mu namaz ispravan? Nije mu ispravan. Kažu tako i u borbi. Vjernici su poredani jedan do drugog u safovima. Ispred njih je ko? Vođa. Kojeg ako ne budu slijedili, nastaće šta? Nered i fesad. I fesad na zemlji. I fesad na zemlji. I osmi ajet kaže uzvišeni: وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. I on je onaj koji prašta i koji je pun ljubavi. Pun ljubavi. Zamislite, braćo, da Allah dželle ve ala, naš gospodar, nema ovo svojstvo. Ljubavi. Ja ne mogu da shvatim, Allaha mi, ne mogu da shvatim da su neki ljudi od prijašnjih skupina i frakcija i od današnjih, negirali ovo svojstvo uzvišenog Allaha dželle ve ala. Ne mogu da shvatim, gospodar koji ne voli, gospodar koji nema ljubavi i koji nije pun ljubavi, subhanallah, ovo je od najljepših svojstava gospodara svjetova, koje ulijeva nadu insanu i vjerniku, da ga Allah voli. Jer ako te Allah voli, Allah će ti se smilovati. Ako te Allah voli, uvest će te u džennet. Podarit će ti ono što je za tebe najbolje. I zaista, kažem, ne mogu da shvatim frakcije i skupine od Mu'tezila, Džehmija i drugih, Eš'arija i Maturidija i tako dalje, koji su negirali ovo svojstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako čovjek, braćo, da stekne ljubav uzvišenog Allaha dželle ve ala? Na njemu je da prati ovo svojstvo u Kur'anu i sunnetu i da vidi djela koja su došla nakon spominjanja ovoga svojstva. Kao što je u ovim ajetima koje smo sada spomenuli. Pa ako je Allah pomenuo teubu, budi od onih koji se često kaju. Ako je pomenuo čistoću, budi od onih koji se čiste. Ako je spomenuo bogobojaznost, budi od onih koji su bogobojazni i tako redom. Allaha dželle ve ala molim za milost i oprosti, ne govori od zalika vel kadiru alej. Wa sallallahu ala nebina Muhammed. Halal tako su malo odvrli, braću. شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك
لا شريك لك لبيك.